Danas u Novom Sadu oblačno vreme. Jutarnja temperatura bila je 2, najviša dnevna 9 stepeni. Umeren jugoistočni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je visok 1020 milibara. Sutra u našem gradu malo do umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura biće 3 stepena, 12 u najtoplijem delu dana. Duvaće južni povetarac brzine do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje visok 1020 milibara. U Novom Sadu narednih 5 dana pretežno oblačno sa mestimičnom kišom koja nas očekuje u petak i subotu. Jutarnje temperature će biti ujednačene oko 3 stepena, a maksimalne dnevne biće u intervalu između 5 stepeni u ponedeljak i 12 koliko nas očekuje sutra i prekosutra. Biometeorološke prilike mogu uticati i relativno nepovoljno na hronične bolesnike, naročito tokom jutarnjih sati. Poseban oprez se u mestima sa maglom u prepodnevnim časovima savetuje astmatičarima, reumatičarima i osobama sa srčanim tegobama. Od meteoropatskih reakcije moguće su promenljivo raspoloženje, glavobolja i nesanica.